Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Prema poslednjim podacima, u Srbiji je od koronavirusa preminulo još 7 osoba, a zabeležen je 321 novi slučaj. Broj testiranih je veći za 8804. Na respiratorima se nalazi 150 pacijenata. Situacija u Vojvodini je i dalje nestabilna, a tokom jučerašnjeg dana je prvi put bilo manje od 300 pacijenata koji su smešteni u COVID centru Kliničkog centra Vojvodine, izjavio je predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović, naglašavajući da se to nikako ne može uzeti kao parametar za optimistične izjave. Laboratorija za testiranje uzoraka na koronavirus Vatreno oko otvorena je u Nišu u prisustvu predsednice vlade Srbije Ane Brnabić, ministra zdravlja Srbije Zlatibora Lončara, ambasadorke Kine u Srbiji Chen Bo, čelnika grada Niša i zdravstvenih ustanova u gradu. Laboratorija će sa radom početi sutra kada će biti testirani prvi uzorci. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da što se tiče Kosova i Metohije, pred Srbijom nisu jednostavni i laki dani. Aleksandar Vučić je tokom obraćanja javnosti rekao da će Srbija u dijalogu Beograda i Prištine pokušati da sačuva poziciju iskrenog partnera i pregovarača, ali i biti snažna da odbije nešto što nije kompromis, već pritisak na Srbiju. Drugi paket mera podrške privredi težak je 66 milijardi dinara i sa njegovom realizacijom se kreće odmah, rekao je ministar finansija Siniša Mali Tanjugu posle današnje sednice vlade Srbije na kojoj je usvojen novi set ekonomske pomoći. Do 10. augusta biće po automatizmu isplaćena prva rata od najavljene 2,60% visine minimalne zarade, a na 2 minimalca iz ovog paketa mogu da računaju i privredni subjekti osnovani prethodnih meseci tokom pandemijske krize, kaže ministar. Sa školom za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi zaključen je ugovor o donaciji za nabavku nastavnih sredstava interaktivne 3D učionice za rad u školi i u virtuelnom okruženju za učenje na daljinu. Sredstva za unapređenje nastave donacija su mađarske firme Smart Energy Investment. Staropazovačka škola prva je u Srbiji sa ovakvom učionicom. Sa ciljem da se olakša pristup učenju deci sa smetnjama u razvoju kroz unapređenu tehnologiju koja odgovara potrebama obrazovanja u 21. veku, u Staroj Pazovi je potpisana donacija u vrednosti 10.000 evra za nabavku jedinstvenih nastavnih sredstava. Kompanije iz Mađarske pokazuju društvenu odgovornost i solidarnost u Srbiji, o čemu svedoči i donacija školi Anton Skala. Našli smo stvarno dobru školu i dobru opštinu koji se vredi na našu pažnju i nadam se da možemo da nastavimo ovu našu saradnju i budućnosti. Mi pozivamo veliki broj investitora iz Mađarske da dođu u Srbiju, a ovakva akcija je zaista rezultat jedne i odličnih odnosa, društvene odgovornosti, solidarnosti, što zaista po meni krasi velike kompanije. Partner opštine Stara Pazova, firma Smart Energy Investment, ovom donacijom želi da olakša nastavni proces i predavanja učini efikasnijim i zanimljivijim. U vremenu kada je ceo svet okrenut sebi i svojim strahovima, COVID-u i svemu ostalom, mi smo želeli da skrenemo pažnju na društvene grupe kojima je pomoć najpotrebnije i koja možda mogu ostati u nekom zapečku i želili smo da to izbegnemo. Pokrenuli smo ovu donaciju sa željom da ne bude jedinstvena donacija, već da pokrene jednu akciju. Donatorski gest pozdravlja i opština Stara Pazova. Ovo je izuzetna prilika, izuzetna situacija da jedna ovakva učionica koja, eto, čuli ste prvo u Srbiji, dođe u Staru Pazovu. Mi se ponosimo da je Stara Pazova važna za jednu od najrazvijenijih opština u našoj zemlji. I naravno i ovo je pokazatelj i ova škola i briga o deci sa posebnim potrebama i zaista u ovoj školi se osjeća neka posebna energija. Savremene tehnologije unaprediće obrazovanje u ovoj ustanovi. Donacija je previše značajna. U suštini mi bez ove donacije bi mnogo, mnogo manje kvalitetno radili posao od septembra. Samim tim što je donacija 3D interaktivna učionica za decu sa smetnjama u razvoju,
koja može da se odvija i u školi i van nje, to jest kroz online nastavu. Anton Skala, koja 47 godina uspešno obrazuje decu, od danas je prva škola u Srbiji sa interaktivnom 3D učionicom. Akcija dobrovoljnog davanja krvi redovno se odvija i tokom epidemije koronavirusa, naravno uz rigorozne mere zaštite. Mobilna ekipa Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine danas je prikupljala krv u Staroj Pazovi. U akciju se uključilo 60 potencijalnih davalaca, od kojih je 39 i dalo dragocenu tečnost, istakla je za RTV Stara Pazova Jasna Petrović-Živković, stručni saradnik Crvenog krsta Stara Pazova. Nova sezona u Superligi Srbije počinje u petak u proširenom formatu uz učešće 20 klubova, a titulu će braniti Crvena zvezda. Ekipe su imale skoro mesec i po dana za pripreme, pošto je prošla sezona završena 20. juna, dok je finale kupa igrano 4 dana kasnije. Ta sezona je prvo bila prekinuta zbog pandemije virusa korona, zatim je i skraćena, odnosno nije se igrao play-off i play-out, već samo utakmice regularnog dela, ukupno 30 kola. U petak se očekuje maksimalna temperatura od 32 do 35 stepeni. U pojedinim planinskim predelima mogući kratkotrajni pljuskovi i grmljavina. Za vikend i početkom naredne sedmice temperatura će biti u manjem padu. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz nas.